Jesu dobro uštimali ovaj zeleni val, ne može bolje. Ma ne može. Saobraćaj nam je inače. Ma neću da psujem u kameru. Neki dan čitam kako je prošle godine u Bosni i Hercegovini u saobraćajnim nesrećama život izgubilo 277 osoba. Po toj statistici spadamo u red zemalja sa najrizičnijim putevima u Evropi. Sada svi traže krivca. Je li to u pitanju neprilagođena vožnja, loša infrastruktura ili neuki vozači? Sada svi traže krivca, niko ne zna ko je šta je. A nedavno gledam jednog saobraćajnog stručnjaka na televiziji. Tvrdi da je stepen motorizacije daleko nadmašio infrastrukturu. I onda navodi primjer, kaže, prije rata u kantonu Sarajevo je bilo 65.000 vozila. A sada, vjerovali ili ne, 140.000. Teško je zamisliti da ta infrastruktura može da prati toliku motorizaciju. A po pitanju autoputeva, tu se tek ništa ne gradi. Akcize su se povećale, znači para ima, ali ne mogu da se dogovore oko tendera. A što li, Bože, a? Ne mogu. A tek kad se sjetimo Vranduka, pa to je najveća šprdačina u Evropi. A koliko mi još takvih Vranduka imamo? Ja, ali to nije sve tako crno. Evo jedan primjer u zadnjih 8 mjeseci u kantonu Sarajevo. Saobraćajci su samo od prekršaja skupili skoro 5 miliona maraka. Znači, pare su skupljene, ima ih, ali ništa se ne gradi. A ljudi ginu. Sreća da ovi vozači nisu toliko nervozni. Šta bi tek bilo da je drugčije? Hajde, Bolan, hajde! Ma ko ti da...